Tonja, hvala vam na vašem gostujućem predavanju koje ste nam održali. Govorili ste o evropskoj inovaciji i politici poduzetništva. Neke od glavnih pojmova i dijelova predavanja bile su javne politike, europeizacija, utjecaj globalizacije, odnosno globalnih trendova na Europsku uniju i na posjetku najviše ste se zadržali, to je posvetili strateškom dokumentu Strategije Europe 2020. Evo možete malo samo kratko ponoviti te pojmove. Može, prvo bih htjela zahvaliti na pozivu, bilo mi drago govoriti o tim temama. Dakle, fokus mog predavanja je bio na prezentaciji europske politike za poticanje inovacija i za razvoj poduzetništva i to sve u kontekstu, naravno, hrvatskom kontekstu, kako to sve ima reperkusije i na Hrvatsku. Govorila sam o tome što su zapravo javne politike, to što država, javne institucije mogu ili trebaju napraviti da bi se određeni prioriteti realizirali. Govorila sam o tome zašto je važna politika poticanja inovacija koja se u prvom redu odnosi na jačanje tzv. Intrinzičnih kapaciteta prvenstveno poduzetnika, jer je to bila današnja tema. Dakle, na jačanju tih kapaciteta, inovacijskih potencijala, da hrvatski poduzetnici mogu biti konkurentni, pogotovo u kontekstu globalizacije u odnosu na konkurenciju. Govorila sam i o tome kako je u Europskoj uniji, dakle, ta strategija poticanja istraživanja i inovacija sve više postaje dio ekonomske politike, baš zbog utjecaja i ekonomske i financijske krize. I govorila sam onda o tome koji je glavni strateški dokument, to je strategija Europa 2020 i koji su ciljevi. Jedan od tih ciljeva je upravo pojačati ulaganje u istraživanje i razvoj, ne bi se postigla veća konkurentnost Europske unije, a to znači više radnih mjesta, više i zapravo poduzeća koje su uspješna u svome poslovanju. Tako da, tu sam govorila i konkretnim instrumentima, to je na primjer program Obzor 2020, koji je centralizirani program Europske komisije i koji u prvom redu financira one izvrsne, dakle, načelo izvrsnosti je tu važno, ali sam govorila i o kohezijskoj politici, dakle, to je regionalna politika Europske unije i to znači da su ciljevi toga postizanje ujednačenog regionalnog razvoja. Dakle, Hrvatska tu koristi i koristit će značajna sredstva i to pogotovo i za jačanje inovacijskih kapaciteta, ne bi li postigla određenu razinu inovativnosti, konkurentnosti svoga sektora malih i srednjih poduzetnika u odnosu na prosjek Europske unije. Tako da, govorila sam i o tome da je postoji jedna razlika i sve veća distinkcija između politike poduzetništva i politike sektora malih i srednjih poduzeća, što znači prvo je poticanje i stvaranje tog ekosustava u smislu svih onih mjera, podrške, poticaja, porezne politike, obrazovne politike koja bi trebala ići u smjeru promocije poduzetništva, jačanje poduzetničke kulture, da bi se onda jednog dana da bismo imali veći broj poduzetnika, i to pogotovo onih koji su inovativni, jer takvi osiguravaju, imaju potencijal za veći rast i zapošljavanje. I govorila sam o tome da Hrvatska u svim tim odborima, jer su inovacijska i politika promocije poduzetništva, takozvane meke politike, gdje trebamo mi kao zemlja članica preuzeti proaktivnu ulogu u sukreiranju tih politika koje se onda odnose i na jačanje naših nacionalnih kapaciteta. Antonija, hvala vam još jednom na predavanju i što ste sada. Hvala vama.